Dobro veče, ovo je Dnevnik radio televizije Novi Pazar. Ja sam Zoran Maksimović. Kratak pregled vesti dana najpre. Međunarodni konsultant Richard Allen razgovarao sa gradonačelnikom Biševcem o strategiji održivog razvoja grada. Razvojni program EU Pro u Kulturnom centru predstavio programe dodele bespovratnih sredstava preduzetnicima, mikro i malim preduzećima. Članovi udruženja građana Otvorena ruka u saradnji sa radnicima radne jedinice Zelenilo uređivali prostor oko opšte bolnice. Novi Pazar 23. i 24. juna domaćin otvorenog prvenstva Srbije u brdskoj vožnji. Sutra tropski toplo, krajem dana i uveče na oblačenje sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Maksimalna temperatura do 32 stepena. Jao, što si sladak? Ma joj, sad bi ga pojao. Baš je cool. Ne diraj ga, ruke ste prljave. A kada ćete praviti još? Savršeni sendvič lako je napraviti kada imate Pilku. Pilka, pravljena s ljubavlju. Gradonačelnik Nihat Biševac razgovarao je sa Richardom Alenom, koji će kao konsultant OEBS raditi na izradi strategije razvoja Novog Pazara. Alen je međunarodni konsultant za razvoj sa preko 25 godina iskustva u institucionalnom jačanju vladinih organizacija i organizacija civilnog društva i bit će, kako je danas rečeno, nakon sastanka, pravo pojačanje timu gradske uprave koji radi na strategiji razvoja grada. Pa pre svega izuzetno mi drago što je danas predstavnice OSCE posjetio konsultant Richard Allen, koji je ekspert za strateško planiranje. Ovim putem se zahvalio na pomoć predstavnicima OSCE-a, koje su jednog izuzetnog svetskog stručnjaka angažovali da nam pomogne pri izradi strategije održivog razvoja grada Novog Pazara, koji ima izuzetan značaj za dalji razvoj Novog Pazara u narednih 10 godina. Tako da će nam njegova pomoć biti izuzetno dragocena pri izradi ove značajne strategije. Richard Allen je međunarodni konsultant za razvoj sa preko 25 godina iskustva u institucionalnom jačanju vladinih organizacija i organizacija civilnog društva. Svoju karijeru počeo u Londonu 1989. godine, radeći prvo sa vladom Velike Britanije, a zatim sa Britanskim crvenim krstom na razvijenju efikasnijih pristupa korporativnom i strateškom planiranju. Od 2004. godine Allen radi kao nezavisni konsultant na Zapadnom Balkanu. Radio je za mnoge vodeće međunarodne organizacije i donatore, uključujući UNDP, UNHCR, UNICEF, UNOPS, OEBS, USAID, Pokret Crvenog krsta i Odeljenje za međunarodni razvoj Ujedinjenog kraljevstva. Predstavnici razvojnog programa EU Pro predstavili su u Novom Pazaru program dodele bespovratnih sredstava preduzetnicima, mikro i malim preduzećima. Cilj je da se ovim projektom proizvođačima omogući kupovina neophodne opreme, unapredi proizvodnja i poveća broj radnih mesta. Za bespovratna sredstva mogu konkurisati preduzetnici, mikro i mala preduzeća, ali pod uslovom da su registrovana na teritoriji nekog od 99 gradova i opština koje pokriva program EU Pro. Također važno je da preduzeća budu registrovana i u periodu između 2013. i 2017. godine i da se primarno bave proizvodnjom. Pomoć ovog razvojnog programa kog finansira Evropska unija se prvenstveno ogleda u doniranju bespovratnih sredstava za kupovinu opreme. Predmet poziva jeste nabavka opreme primarno uz uvođenje nekih komplementarnih usluga. Iznos pojedinačnih grantova za preduzeća koje su 2015. i 2016. registrovane je do 20.000 evra, a grantovi za preduzeća od 2013. do 2015. Idu do 30.000 evra ili čak do 50.000 evra ukoliko su preduzeća izvozno orijentisana ili brzo rastuća. Prva faza u pozivu jeste priprema koncepta predloga projekta koji treba da se dostave programu do 6. jula. Oni koji budu pozitivno ocenjeni u toj prvoj fazi bit će pozvani da razrade dalje svoje projekte i da predaju svoje pune aplikacije kasnije u toku godine. Cilj projekta jeste pospešivanje proizvodnje, unapređenje proizvoda, izrada novih artikala,
proizvoda sa dodatnom vrijednošću, što će, kako se očekuje, pospješiti zapošljavanje, a samim tim i kvalitet života u gradu Novom Pazaru. U ovom programu je posebna pažnja posvećena malim mikropreduzećima, njihovom razvoju, podršci njima. To je ono što smo i mi u anketama koje smo pravili i pripremali zajedno sa kolegama iz Evropskog progresa od ranije insistirali. Dakle, veliki je problem nezaposlenosti i u našoj opštini i u čitavom regionu, tako da je ovo jedan fantastičan projekat i odlična šansa našim preduzetnicima da poprave situaciju u svom preduzeću, da zaposle neke nove ljude. Ukupan budžet za ovu aktivnost je 4,5 miliona evra, s tim da treba naglasiti da je konkurencija velika i obuhvata zainteresovane iz 99 gradova. Ovo je peta od ukupno 10 infosesija koje realizuje ovaj razvojni program EU Pro. U Tutinu je potpisan sporazum između filijale Nacionalne službe za zapošljavanje u Novom Pazaru i lokalne samouprave o zajedničkom finansiranju lokalnog akcionog plana zapošljavanja za 2018. godinu. Sredstva se udružuju ravnopravno u iznosu od 2 miliona i 400.000 dinara i namenjena su zapošljavanju teže zapošljivih kategorija nezaposlenih. Filijale Nacionalne službe za zapošljavanje u Novom Pazaru juče je prvi put sa lokalnom samoupravom u Tutinu potpisala sporazum o zajedničkom finansiranju lokalnog akcionog plana zapošljavanja. Za ovu godinu namenjena su sredstva od 2 miliona i 400.000 dinara koja solidarno obezbeđuju potpisnici. Ovo je prvi put da će biti realizovan zajedničkim sredstvima lokalni akcioni plan zapošljavanja između opštine Tutin i Nacionalne službe za zapošljavanje. Zbog sticaja određene okolnosti u prošlosti nije do sad realizovan i to je jedna činjenica, jedna informacija koja sve nas treba da raduje. Naravno, opština Tutin je i do sad za ove namjene ulagala sredstva, ali je pozitivna stvar ovdje ta što kada to činimo zajedno, onda se ta sredstva udvostručuju i onda duplo veći broj lica može da bude uključen u sprovođenje mjera aktivne politike zapošljavanja. Lokalna uprava je i u proteklim godinama izdvajala ne tako mala sredstva za stručno usavršavanje, stručne prakse i samo zapošljavanja. Po prvi put, kao što je direktor rekao, radimo jedan zajednički projekat što jesmo propustili u prošlosti. Vrlo je važno da u narednom periodu Nacionalna služba i opština Tutin zajedno procene šta su potrebe tržišta, šta su potrebe samih, odnosno koliko imamo to nezapošljenih lica i po kojim strukama, da na osnovu toga za narednu godinu i za naredne godine opredelimo sredstva. Dobrom saradnjom sa filijalom Nacionalne službe za zapošljavanje iz Novog Pazara, broj nezaposlenih u Tutinu iz godine u godinu opada. Za posljednje tri godine zaposleno je 1700 radnika, a bez posla je ostalo svega 122, što je također dobar pokazatelj. Članovi Udruženja građana Otvorena ruka danas su u saradnji sa radnicima radne jedinice Zelenilo čistili prostor oko opšte bolnice. Kako su istakli volonteri ove organizacije, humanost je sve što ima cilj da pomogne građanima Novog Pazara, a tu svakako spada i zaštita životne okoline. Pomoć onima slabijeg materijalnog stanja, bolesnima, dezijetimima samo su neke od aktivnosti koje realizuju volonteri Otvorene ruke. Kako bi građani imali sređen prostor oko opšte bolnice, danas su radili na čišćenju, ali i sadnji sveća. Oni koji su danas učestvovali u ovoj akciji kažu da će se priključiti svakoj akciji koja je za dobrobit svih građana Novog Pazara. Otvorena ruka pomaže u raznim aktivnostima, nebitno da li je to bolesnima ili siromašnima. Danas smo se odazvali u čišćenju okoline opšte bolnice. Svakog Ramazana se odazivamo akcijama i ovaj Ramazan smo došli da pomognemo radnicima čistoće. Želimo da do Bajrama ceo Pazar blista od čistoće, da bude sve u cveću. Također želimo da naša bolnica ima još lepši ambijent. Odazivat ćemo se i u buduće raznim akcijama. Pomoć volontera Otvorene ruke je svakako od velike koristi za radnike javnog komunalnog preduzeća Gradske čistoće, koji svakodnevno vode računa da grad bude sređen i čist. Ovi dana intenzivno rade na uređenju zelenih površina, a svojom kreativnošću cvećem krase naš grad. Mi smo zajedno sa svojim radnicima
i nevladina organizacija Otvorena ruka, i oni su pripomogli ovoj akciji. Znači, vrši se adekvatno čišćenje, znači, od smeća, košenje trave, sređivanje cvetnih aranžmana, odnosno cvetnih javnih površina, i naravno na kraju će biti to oprano stanje i kako čistoće. Mi imamo neku akciju, detaljno i maksimalno se zalažemo u čišćenju grada, kao i sređivanju svih javnih zelenih površina. Sadi se na sve strane cveće, Novi Pazar je u celom gradu, kao smo primetili, u cveću, i to je jedan dobar gest za mjesec Ramazanu, tako da ako bo nišala, dočekamo Bajram u cveću i rahat. Članovi Otvorene ruke i radnici javno-komunalnog preduzeća Gradska čistoća danas ovom akcijom poslali poruku da je zaštita životne okoline veoma značajna, te da prirodu trebamo čuvati i gajiti. Birači su po svemu sudeći i definitivno zbrisali političko-verski projekat bivšeg sandžačkog muftije Muamera Zukorlića namenjen Crnoj Gori. Filijala njegove stranke Pravde i pomirenja, u kojim se god opštinama na nedavnim lokalnim izborima pojavila, doživjela je krah, piše Crnogorska pobjeda. Crnogorska pobjeda podsjeća da je prethodno još gore prošao na predsjedničkim izborima Zukorlićev politički nameštenik za crnogorski deo Sandžaka Hasbija Kalač, koji je osvojio gotovo 2,5 puta manje glasova od broja potpisa neophodnih da bi Državna izborna komisija formalno verifikovala njegovu kandidaturu. Kontroverzna su objašnjenja kako je do tih potpisa uopšte došao, ali dilema da su u tom poslu veoma aktivno učestvovali aktuelni novopazarski muftija Hafiz Abdurrahman Kujović, njegovi saradnici iz Novog Pazara i poverenici iz Rožeja, Petnice i Plava nema. Centralno mjesto dodatne versko-političke edukacije nalazilo se u sedištu takozvanog muftijstva za takozvani Južni Sandžak u Rožajama, a na terenu van Rožajske opštine delovali su najistaknutiji članovi nevladine organizacije Bošnjačka kulturna zajednica iz Petnice. Po godinama rabljenoj matrici išlo se na besomučne pokušaje javne diskreditacije Bošnjačke stranke i njenih lidera, kao i degradaciju islamske zajednice u Crnoj Gori, njenih organa i tela, a posebno Rejsa Rifata Efendije Fejzića, piše Pobjeda. Po modelu od vrata do vrata, građani islamske veroispovesti uveravani su da su Rejs Fejzić i lider Bošnjačke stranke Rafet Husović prodali veru za večeru, a ovdašnji bošnjački narod predali na upravljanje šejtanu lično. No izborni odgovori birača bošnjačke nacionalnosti bili su jasni, piše Pobjeda. Odgovori su zaokruženi na predsjedničkim i lokalnim izborima, a sudeći po rezultatima, Bošnjaci su izgleda definitivno otpisali bivšeg muftiju i njegove poverenike u Crnoj Gori, piše ovaj list. U osnovnoj školi Jovan Jovanović Zmaj u Novom Pazaru danas je realizovana radionica za slušno oštećene učenike pod nazivom Stvaramo u tišini. Radionica je realizovana pod vojstvom defektologa u školi i uz pomoć Saveza gluvih i nagluvih. U malom kabinetu opremljenom neophodnim tehničkim pomagalima danas se u osnovnoj školi Jovan Jovanović Zmaj odvijala aktivnost u okviru radionice za slušno oštećene učenike pod nazivom Stvaramo u tišini. Sa decom rade defektolozi Mirjana Radulović-Đorđević i Katarina Boričić. Radim sa decom sa slušnim oštećenjima u kombinovanom odeljenju. Nalazimo se u osnovnoj školi Jovan Jovanović Zmaj, odeljenju za slušno oštećene učenike. Danas smo uspješno realizovali radionicu za slušno oštećene učenike Stvaram u tišini u saradnji sa Savezom gluvih i nagluvih na obostrano zadovoljstvo pre svega dece. Želim da izrazim i zahvalnost novom sekretaru Saveza gluvih i nagluvih Ameli Alivodić zbog odlične saradnje koju ostvarujemo od Amelinog dolaska na mesto sekretara Saveza gluvih i nagluvih. Imate i ovaj kabinet ovdje u školi, kako je on opremljen? Opremljen je donacijama, imamo dva kabineta, imamo defektologa Mirjanu Radulović-Đorđević. Nas dve radimo sa dva kombinovana odeljenja, znači ona sa nižim, radi sa nižim razredima, ja sa višim, i funkcionišemo uglavnom donacije. Iz osnovne škole Jovan Jovanović Zmaj pozivaju građane dobre volje koji mogu da pomognu rad ovog kabineta da se jave za dobrobit ove dece.
a svečanim ispraćajem predškolaca koji je obuhvatio defile, puštanje balona u bojama vrtića i manifestaciju Rastimo uz ples, više od 900 mališana je sa svojim vaspitačima na gradskom stadionu proslavilo završetak predškolskog programa. Srećni su bili i mališani, ali i njihovi roditelji koji su ispunili tribine gradskog stadiona da bi uživali u onome što su budući prvaci spremili za njih. Preko 900 mališana iz predškolske ustanove Mladost upriličilo je završnu priredbu povodom završetka svog boravka u ovoj predškolskoj ustanovi, pa su puštanjem balona i igrom pozdravili svoje vaspitače, a obradovali roditelje koji su ispunili tribine gradskog stadiona. Najprije usledio defile, a onda puštanje balona u bojama vrtića, da bi mališani pokazali svoj plesni talenat izvodeći 11 plesnih tačaka. Meni je toliko drago i čast mi je što sam deo svega ovoga iz razloga što je ovde 900 dece, preko 900 dece, znači oni su ovde trenutno zajedno, plešu i igraju. Ovde su svi zajedno. Posle ovoga njihov život ide drugim putem, ide u druge škole, život ih vodi drugim putevima. Tako da mi je drago i da su svi veseli i na koji način drugi da ispratimo naše bogatstvo koje imamo u gradu jeste pesmom i igrom. Pa spremalo se. Da, mi smo uključeni u plesnu asocijaciju. Ova igra, 11 igara koje dece izvode, vežbalo se. Imali smo koordinatore koji su to nadgledali, koji su vodili račun o svemu tom. Vežbalo se, ovom prilikom stvarno i veliki trud su uložili vaspitači, kako i deca. I evo, rezultat je očigledan. Pa pripreme za ovaj završni ples otprilike trajale su mesec dana. Manje više, ali mesec dana. Svakodnevne vežbe, deca su bila angažovana da sa svojim vaspitačima uvežbavaju plesove, nije nimalo lako, to je 11 tačaka, ali evo vidite, uspeli su. Je li teže deci ili vaspitačima što odlazi ova generacija? Mislim da je vaspitačima malo teže. Verujte mi, ja dok sam vodila program, glas mi je podrhtavao, nadam se samo da ću uspeti da odjavim, bez suza. Završni ples najmlađih maturanata, kako su predškolce nazvali, i balonijada, postali su lepa tradicija u Novom Pazaru, kako bi se na najlepši način mališani ispratili u prvi razred osnovne škole. U nastavku dnevnika o sportu, tu je Miljan Minić. Dobro večer, Zorane, krećemo automoto sportom. Novi Pazar je prošle godine premijerno bio domaćin prvenstva Srbije u brdskoj vožnji, takmičenje na stazi prema Đurđevim stupovima i ove godine u kalendaru Sportskog auto i karting saveza Srbije, a imaće i međunarodni karakter. Najbolji domaći brdaši sezonu su otvorili 19. i 20. maja u Knjaževcu, a nastavit će 23. i 24. juna u Novom Pazaru, koji je besprekornom organizacijom prvog takmičarskog vikenda u minulom šampionatu i ove godine zaslužio poverenje ljudi iz Nacionalnog saveza. Sada sa mnogo više iskustva i znanja ulazimo u organizaciju ove druge trke. Danas je nama gost Staniša Lazarac, predsednik Auto Karting Savez Srbije, kojim se ovim putem zahvaljujem što je grad Novi Pazar uvrstio u kalendar takmičenja. Izuzetno je bitno što trka pored sportskog karaktera sadrži i edukativni karakter gde će se promovisati bezbednost u saobraćaju. Znamo da je grad Novi Pazar, odnosno građani Novog Pazara su veliki ljubitelji dobri i brzi automobila i svakako je jedna prilika da uživaju u jednoj atraktivnoj sportskoj manifestaciji. Ovog puta Novi Pazar će ugostiti najbolje brdaše iz celog regiona. Pravi domaćini, vrhunska organizacija prošle godine, zato smo sve ovo podigli na viši nivo. Ove godine se vozi pored nacionalnog šampionata Srbije i otvoreni šampionat Srbije, trka je međunarodnog karaktera i praktično pozivna trka za budućnost, naredne godine, bi to već da trebala ova trka da pređe da se boduje za centralnu evropsku zonu. Naši najbolji vozači moraju da dođu, pošto su šampionat je samo krenuo. Na prvoj trci šampionata imali smo 42 posade, tako da na ovoj trci možemo samo da očekujemo povećan broj posada. Ovo sezonski brdski šampionat Srbije sastoji se od 6 takmičarskih vikenda, a posle Novog Pazara karavan se seli na Košutnjak. Atletičarka Novog Pazara Teodora Simović zauzela je 3. mesto u trci na 1500 metara na mitingu u Zenici. U istoj disciplini njena klubska drugarica Amela Terzić pokušaće sutra u Španskoj u Elvi da ispuni normu za ovogodišnje evropsko prvenstvo u Berlinu.
Teodora Simović je do treće pozicije u Zenici stigla vremenom od 4 minuta 21 sekundi i 56 stotinki, dok je njena klubska koleginica Amra Terzić u toj trci bila poslednja osma sa 4.52.83. Pobedila je Klaudija Bobočea iz Rumunije sa 4.15.43, ispred 3 sekundi 16 stotinki sporije Tunižanke Haife Tarhun. Sjeničanin u dresu Partizana Aspir Kolašinac završio je kao petoplasirani u bacanju kugle hicem od 19 metara i 78 centimetara. U konkurenciji sedmorice kuglaša najbolji je bio Hrvat Filip Mihaljević sa 21.33, a drugo i treće mesto pripali su reprezentativcima Bosne i Hercegovine Mesudu Pezeru i Hamzi Aliću sa 20.78, odnosno 20 metara i 45 centimetara. Novopazarac Samel Đakovac osvojio je poslednje sedmo mesto u trci na 3000 metara rezultatom od 8 minuta 56 sekundi i 15 stotinki. Najbrži je bio Rauf Bubaker iz Tunisa sa 8.08.42, a posle njega u cilj su ušli Dino Bošnjak iz Hrvatske sa 8.12.29 i treće plasirani Kenijac Abel Kibetrop sa 8.17.89. A Amelu Terzić sutra očekuje 1500 metara na mitingu u Španskoj u Elvi, gde će pokušati da ispuni normu za ovogodišnje evropsko prvenstvo u Berlinu. Rekorderka Srbije ima najbolje ostvarenje od 4 minuta 4 sekundi 77 stotinki, a za nastup na kontinentalnom šampionatu, koji je na programu od 7. do 12. avgusta u glavnom gradu Nemačke, potrebno je vreme od 4 minute i 12 sekundi. Terzić je prošle godine sa 4.06.30 pobedila u Elvi i obezbedila učešće na svetskom prvenstvu u Londonu, dok je godinu dana ranije na istom mitingu zauzela drugo mesto drugim rezultatom karijere 4.05.53. Ona ima peti lični rekord među prijavljenim atletičarkama, a bolje od nje su Marokanke Siham Hilali i Malika Akaui, te kenijske srednje prugašice Mary Kuria i Winfredan Zisa. Trka na 1500 metara u Elvi zakazana je za petak od 21.10. Kadeti fudbalskog kluba AS odigrali su protiv Slogi u Petrovcu na Mlavi nerešeno 1-1 u prvom meču prvog kruga do igravanja za plasman u Kadetsku ligu Srbije. Novopazarci su poveli golom Vahida Mehovića u 78. minutu, a konačan rezultat postavio je Petar Radovanović u 90. Revanš je u nedelju 10. juna od 17.30 u Šutenovcu. Bolji iz ovog dvomeča igraće u finalu baraža na nivou Fudbalskog saveza Zapadne Srbije s pobednikom duela između Slobode i Šabačke Mačve, a Užičani su prvi susret na domaćem terenu rešili u svoju korist rezultatom 2-0. Sutra tropski toplo, kažu meteorolozi. Krajem dana i uveče očekuje se na oblačenje sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Maksimalna temperatura u Novom Pazaru 32 stepena. U petak sunčano i tropski toplo, posle podne u južnim i zapadnim, a krajem dana i tokom noći u ostalim predelima na oblačenje, ponegde sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Biće uslova i za grmljavinske oluje sa gradom. Duvaće slab do umeren jugoistočni vetar. Minimalna temperatura od 15 do 20, maksimalna dnevna od 30 do 35 stepeni. U Novom Pazaru najviše 32. Jače na oblačenje i osveženje sa kišom, pljuskovima i grmljavinom u subotu će zahvatiti celu zemlju. U nedelju razvedravanje, kažu prognostičari. Iz elektrodistribucije obaveštavaju korisnike da sutra u vremenu od 10 do podne struje neće biti u ulici Karađorđevoj zbog planske rekonstrukcije niskonaponske mreže. Vesti dana i na kraju dnevnika. Međunarodni konsultant Richard Allen razgovarao sa gradonačelnikom Biševcem o strategiji održivog razvoja grada. Razvojni program EU Pro u Kulturnom centru predstavio programe dodele bespovratnih sredstava preduzetnicima, mikro i malim preduzećima. Članovi udruženja građana Otvorena ruka u saradnji sa radnicima radne jedinice Zelenilo uređivali prostor oko opšte bolnice. Novi Pazar 23. i 24. juna, domaćin otvorenog prvenstva Srbije u brdskoj vožnji. Sutra tropski toplo, krajem dana i uveče na oblačenje sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Maksimalna temperatura do 32 stepena. Toliko u ovom dnevniku Radio Televizije Novi Pazar. Hvala za pažnju i doviđenja.